Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. U Ristića Gaju kod Doboja je obilježeno 27 godina od početka operacije Koridor života. U istočnom Sarajevu parasto s pripadnicima 8. odreda specijalne policije. Ubistvo odbojkaša u Sarajevu, jedan od ubica presudio sam sebi. Video rekonstrukcija tragedije koja je šokirala Hrvatsku. Haos u Kazahstanu, izbori i hapšenja. Vrijeme sutra sunčano i veoma toplo. U Ristića Gaju kod Doboja obilježen je početak proboja koridora života. Akcija je izvedena prije 27 godina i jedna je od najznačajnijih u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Probojem koridora prekinuta je 42 dana duga kopneno-vazdušna blokada najzapadnijih srpskih zemalja i koridor je bio spas za srpski narod. Na lokalitetu Ristića Gaju održan je molitvani pomen i položeni su vijenci na spomenik sa 445 imena poginulih srpskih junaka sa područja Krnjina. 8. juna 1992. godine krenulo se sa Ristića Gaja u istorijsku bitku. Naredbom generala Momira Talića pokrenuta je akcija proboja koridora života, čiji je cilj bio uspostavljanje puta prema Srbiji za prolaz hrane i lijekova. Kako je rekao bivši komandant operativne grupe Doboj Milivoje Simić, srpski borci su na vrijeme krenuli u operaciju koridor života, jer da se zakasnilo, srpski narod na ovom području bi ističe bio u velikoj opasnosti. Neprijatelj je tvrdi planirao da Doboj napadne iz tri pravca. 1992. godine trebala brigada Zenga iz Slavonskog Broda, kompletna brigada sa jakom artiljerijom, ide Derventa, Jokovac, ulazi u Doboj. U isto vrijeme, znači iz tri pravca, u isto vrijeme, hrvatsko-muslimanska jedinica, jedna iz pravca Maglaja i Tešnja, napadaju Doboj. Znači Doboj je bio planiran da nestane. Ovdje je okupljena jedinice, prvenstveno Krnjinske i ostale jedinice koje su se pridružile drugih krajeva i iz Krajine i svih dijelova gledano prema zapadnom dijelu, da bi se to pročistilo, da bi se došlo do života. Ristića Gaja je istorijsko mjesto za Republiku Srpsku. Srpska strana dala je velike žrtve, zahvaljujući kojima je spriječen stravičan pogrom i nestanak srpskog stanovništva. Ovo je jedno od važnijih datuma i važnijih mjesta za Republiku Srpsku, iskoriju istorije srpskog naroda. Ovdje s ovog mjesta se krenulo u proboj koridora života. Ratište prema Posavini i Brodskom ratištu, to je znači dio gdje su najviše naših boraca dalo svoje živote. Sa područja opštine Stanara 250 je dalo svoje živote. Bitka Koridor života bila je bitka za spas srpskog naroda, jedna je od najhumanijih i najvažnijih u srpskoj istoriji. Zahvaljujući njoj omogućeno je spajanje Republike Srpske i njen opstanak, rekao je prvi čovjek grada Doboja. Osjećajući se svaki put obilježavanje i ovdje, a i na Dugoj njivi je da ne ode u zaborav, da mlađim generacijama prenosim ono što je se dešavalo u tim 90. godinama. Kod spomenika sa 445 imena poginulih srpskih boraca sa područja Krnjina služen je parastos i položeni su vijenci povodom 27 godina od početka akcije Koridor života i postrojavanja Krnjinske lake pješadijske brigade Vojske Republike Srpske. U crkvi Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama danas je služen parastos poginulim i umrlim pripadnicima 8. odreda specijalne brigade policije Republike Srpske, koja je formirana prije 27 godina. Na spomen obilježje ispred policijske uprave Istočno Sarajevo položeni su vijenci. Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odbrambenom otadžbinskom ratu na svim ratištima unutar Republike Srpske. Specijalna brigada policije MUP-a Republike Srpske bila je najelitniji dio oružanih snaga od Trebinja do Prijedora. Nastala je 1992. godine od Srba koji su dezertirali iz tadašnje specijalne jedinice MUP-a Bosne i Hercegovine. Kao pripadnici specijalne brigade ponosni smo na ono što smo stvorili, a to je Republika Srpska, ističe ratni komandant 8. odreda Branislav Okuka. Ja sam danas namjerno došao u ratnu uniformu koju sam nosio 1992. godine da bi pokazao svima koliko nam je potrebno zajedništvo. Kakvi smo mi bili od 92. do 95. samo mi znamo koji smo izborili ono što se danas zove Republika Srpska. Jedina poruka je svima da samo zajedništvom možemo očuvati identitet i vjeru i prostor na kome živimo.
svakako sam ponosan na današnji dan, na ovo okupljanje, jer je jako smo neobično i teškoj situaciji posle 23 godine izbjeglištva i raseljenosti u 12 zemalja svijeta i 16 opština i gradova Republike Srpske i grobova na 22 različita mjesta. I vidite da smo uspjeli da se okupimo i da nešto uradimo. Zaista sam ponosan na ovaj dan. Momčilo Mandić bio je nadređeni pripadnicima 8. odreda i sa ponosom se prisjeća njihovog ratnog puta. Nabiru emocije i sjećanja na prve ratne dane i formiranje ovog elitnog odreda. 92. godine kada smo krenuli na Vrac 5. aprila, a prije toga smo uspjeli da specijalnu jedinicu po srpskoj nacionalnosti odvojimo. I to je bio nukleus stvaranja srpske policije. U Sarajevu je sve počelo i završilo se. I ovi su momci, sad ne momci, već ljudi srednjih godina, odradili veliki posao i veliki udjel u stvaranju i očuvanju Republike Srpske. Pripadnici 8. odreda specijalne brigade policije učestvovali su u odbranbeno-otadžbinskom ratu na svim ratištima u Republici Srpskoj. Jedinica koja je ulivala ogromno povjerenje na svakom dijelu teritorije Republike Srpske, na svakom frontu gdje se pojavila, jer smo znali, mi koji smo najčešće sadejstvovali sa tom jedinicom, da tu nema uzmicanja, da se ne može desiti bilo kakav kiks i da je zagarantovano da ćemo zadatak izvršiti. Na spomen obilježje ispred Policijske uprave Istočnog Sarajevo vijence su položili predstavnici Udruženja boraca 8. odred Iliđa, specijalna brigada policije MUP-a Republike Srpske, boračke organizacije Republike Srpske i lokalnih boračkih organizacija, predstavnici grada Istočno Sarajevo i opština Istočno Novo Sarajevo i Istočno Iliđa. U Donjim Vijačanima kod Prnjavora na groblju Mitrovići otkrivena je spomen ploča sa spomen česmom posvećena za 4 borca poginula u borbenim dejstvima u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Među njima i najmlađi borac Vojske Republike Srpske sa Prnjavorske opštine Dragan Đajić. Služen je i parastos i položeni su vijenci. Vinka Đajić u julu 92. godine izgubila je sina jedinca koji je imao samo 17 godina. Dragan Đajić je bio najmlađi borac Vojske Republike Srpske sa Prnjavorske opštine, a njegovo ime je upisano u temelje Republike Srpske. I nakon 27 godina tuga i bol ne jenjavaju. Ipak majka Vinka kaže da joj je drago da borci ipak nisu zaboravljeni. 92. na Bijelom brdu, 18. jula. I to je on, najmlađi borac na Prnjavorskoj opštini i jedinac mi je bio i imao je 17 samo godina. I hvala ovim što su to uradili. Ko je radio, da, ja sam rekla zahvaljujem, nek znaju da smo mi, nismo zaboravljeni. Mada mi, nemam sina, ali ipak se neko sjeća nas. I dobro, i hvala im to i nezaboravljeno. Brata je izgubio i Radenko Ilišković. Kako kaže, bol je ostao zauvijek, ali zahvalan što borci nisu zaboravljeni. Poginuo je na zavidujućom ratištu selo Vinište. Šta da kažem, prošlo je puno vremena, ali brat je brat i nije svejedno, normalno da, šta ja znam, nije lako. Komandant 6 brigada širom Republike Srpske tokom proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata Boško Peulić je rekao da je jako bitno brinuti o porodicama poginulih boraca. Najmanje što možemo uraditi je obići i uputiti lijepu riječ majkama ovih heroja. Mi nastojimo, mi koji smo još u takvom stanju da možemo, koji smo bili u poziciji da komandujemo u ovom ratu mnogim jedinicama, nastavimo da se ta pomoć i taj odnos prema tim porodicama zapravo bude ta egzaktna stvar. Stvar koja nije samo na formalnim osnovama, zaista da se tu pruži pomoć, nije tačno da se ne može pomoći. To me ne može u to uvjeriti niko. Ima razno raznih metoda i oblika kako izaći u susret tim porodicama. Ako ništa, ponekada i obična topla ljudska riječ da se susretne s njima, popriča, pogleda kako je, šta je, da li mi šta treba pomoć i u tom smislu da se olakša taj njihov dio života poslije pogibije njihovih najmilijih. U odbrambeno-otadžbinskom ratu sa područja Prnjavorske opštine poginulo je 626 boraca. Na spomen ploči u Mitrovića groblju u Donjim Vijačanima uklesana su imena Dragana Đajića, Gorana Dukića, Velibora Iliškovića i Novke Slijepčevića. Na spomen obilježju služen je parastos i položeni su vijenci.
U Kumanovu je na današnji dan prije 20 godina potpisan sporazum kojim je zaustavljeno bombardovanje Jugoslavije. Kumanovski sporazum donio je mir u tadašnju Jugoslaviju poslije 78 dana bombardovanja. Ovaj dokument podrazumijevao je između ostalog povlačenje vojske i policije sa Kosova, a dan kasnije Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija usvojio je i rezoluciju 1244. Sporazum je definisao kopnenu i vazdušnu zonu bezbjednosti, garantovao dolazak međunarodnih snaga KFOR-a, čiji je komandant nadgledao primjenu ovog dokumenta. U Kumanovu je dogovoreni rok od 11 dana za operaciju povlačenja policije i vojske sa Kosova, a za njima je krenulo i više od 100.000 ljudi koliko je tih dana napustilo svoje domove. Danas, 20 godina kasnije, Kumanovski sporazum je za jedne dokaz kapitulacije, za druge dokument mira. Mnoge njegove odredbe se ne poštuju, a pregovori Srba i Albanaca o Kosovu i Metohiji još uvijek traju. Sarajevo je sinoć potreslo ubistvo mladog odbojkaša Amara Kapidžića. Za njegovu smrt osumnjičena su trojica mladića, međutim, jedan od njih se noćas tokom policijske potjere ubio. Druga dvojica su uhapšeni. Kao razlog ubistva navodi se svađa zbog novca koja je izmakla kontroli. Sarajevski odbojkaš Amar Kapidžić ubijen je sinoć ispred porodične kuće u Sokolović koluniji oko 19 časova. U njega je 29-godišnji Amel Kurtić prema informacijama federalnih medija ispalio 4 hica. Osim Kurtića, za ubistvo su osumnjičena još dvojica, 23-godišnji Armin Iglica i 19-godišnji Alem Šojko. Nakon što je u Kapidžića pucano iz vatrenog oružja, tri muškarca su automobilom pobjegla s mjesta ubistva, a onda je uslijedila istraga i potraga za njima. Pri bjekstvu Amel Kurtić je u jednom trenutku zaustavio automobil i iz njega istjerao saučesnika Šojku i Iglicu i ubio se u selu Luke. Njegovo beživotno tijelo je nađeno u automobilu, a druga dvojica su uhapšeni i predati. U automobilu u kojem su pobjegli pronađeni su i oružje i dvije ručne bombe, pišu federalni mediji. Kao motiv ubistva pominje se novčani dug. Avaz prenosi pozivajući se na izvor blizak istrazi da se jedan od osumnjičenih raspravljao sa ubijenim Kapidžićem oko novca, dok je Amel Kurtić, koji je kasnije počinio samoubistvo, čak u jednom trenutku pokušao smiriti situaciju. Međutim, svađa se nastavila, izmakla kontroli i završila ubistvom Kapidžića. Uhapšenima Arminu Iglici i Alemu Šojki, koji se dovode u vezu sa ubistvom Amara Kapidžića, predložen je jednomjesečni pritvor. Kako je saopšteno iz kantonalnog tužilaštva, pritvor je predložen zbog opasnosti od bjekstva, zbog opasnosti da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogli ponoviti krivično djelo i zbog opasnosti da bi njihovim boravkom na slobodi moglo doći do uznemirenja javnosti. Oni se sumnjiče za ubistvo na podmukao način i iz osvete javili su federalni mediji. Bokseru Rodoljubu Gajiću, radniku firme Sektor Security, koji se dovodi u vezu s ubistvom svog poslodavca banjolučkog privrednika Slaviše Krunića i njegovog radnika obezbeđenja Žarka Pavlovića te ranjavanje vozača Gorana Ilića, produžen je pritvor za još 2 mjeseca. Gajićev advokat Marinko Brkić potvrdio je za Nezavisne da će se žaliti na tu odluku. Gajić je već mjesec dana u pritvoru. Njega terete da je imao ulogu tipera, odnosno da je ubicama odavao podatke o Krunićevom kretanju. U pritvoru je i Emilio Baldo, koji je uhapšen nedugo nakon zločina. Traga se za odbjeglim Benedijem Đukanovićem, dok je jedan od napadača Željko Kovačević ubijen. Sahrana Almiru Brkiću, njegovoj supruzi Lamiji i 6-godišnjoj kćerki Fatimi, koji su nedavno stradali u tragičnoj saobraćajnoj nesreći, bit će obavljena sutra 10. juna u 18 časova na groblju u Bradići u Vogošći. Ponedjeljak je proglašen danom žalosti na području Vogošće. Profesor matematike i njegova nevjenčana supruga i 6-godišnja kćerka poginuli su u tunelu Igma na autoputu Vlakova Lepenica. Teške povrede zadobio je njihov maloljetni sin BB, koji je zbrinut u kliničkom centru univerziteta u Sarajevu. A Jutarnji list je uradio animiranu rekonstrukciju tragedije u kojoj su poginule dvije djevojčice, a dvije osobe teško povrijeđene kada je na njih naletio kamion. Kočnice, tempomat, svi vitalni dijelovi kamiona MAN zagrebačke firme Marin Promet, koji je u petak oko 9 časova i 30 minuta na odmaralištu autoputa A3 sijao smrt, bili su ispravni, objavio je danas Jutarnji list. Jutarnji navodi da je očitanjem digitalnog tahografa ustanovljeno da je vozač sa mjestom prebivališta u Zagrebu porijeklom iz Tuzle od trenutka kada je krenuo s odmarališta kod Županje, gdje je odmarao nakon što je krenuo put Zagreba iz Beograda, u kojem je utovario građevinu
građevinsko ljepilo u vrećama prevalio 140 km i stalno je vozio brzinom od 90 km na sat sve do trenutka udara u auto zagrebačkih oznaka. Upravo taj podatak ukazuje da je vozač sve vrijeme koristio tempomat jer je nemoguće da bi nogom na papučici gasa čitavim putem održavao istu brzinu, ističe Jutarnji list. 59-godišnji Ivo F. policiji je u razgovoru rekao da je skrenuo da bi natočio gorivo. Umjesto da je smanjio brzinu, on je brzinom od 90 km na sat ušao na odmaralište. Prvo je udario u teretnjak zagrebačkih registracija i nastavio se dalje kretati kroz prostor benzinske stanice, gdje je naletio na pješake. Dvije žene, 26-godišnjakinja i 28-godišnjakinja od siline udarca odbačene na asfalt, a kamion je nakon toga udario u dvije 14-godišnje djevojčice. Po nalogu opštinskog državnog odvjetništva u Sisku određeno je toksikološko vještačenje krvi uzete od Ive Filipovića. Alkotestom je ustanovljeno da vozač nije bio pod uticajem alkohola. U petak je uhapšen, a juče predan u pritvor. Za krivično djelo za koje ga terete namjerno izazivanje saobraćajne nesreće zapriječena kazna je od 3 do 15 godina zatvora. Zbog sve češćih incidenata, migrantima koji borave u prihvatnim centrima na području Unsko-sanskog kantona bit će ograničeno kretanje u noćnim satima i to u vremenskom periodu od 22 sata do 6 ujutru. Ovo je jedan od zaključaka koji je usvojen na juče održanoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona s načelnicima i gradonačelnicima gradova i opština u tom kantonu. Iako se spekulisalo o tome da bi mogla biti donesena odluka o uvođenju vanrednog stanja na području tog kantona, to se nije dogodilo. Premijer kantona smatra kako ta mjera ne bi bila dobra i da bi se time poslala loša poruka, posebno ako se ima u vidu da se bliži turistička sezona. Najavljena realizacija projekta gasifikacije Republike Srpske trebalo bi da omogući njen privredni razvoj. Gasovod koji su predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović dogovorili sa Gazpromom trebalo bi da ide od Bijeljine do Banja Luke i Prijedora, a postoji mogućnost da se nastavi i ka Hrvatskoj ili Federaciji BiH. Poslanici vladajućih i opozicionih stranaka u Narodnoj skupštini Republike Srpske i članovi odbora za privredu saglasni su da bi najavljena realizacija projekta gasifikacije Srpske trebalo da Republici omogući privredni razvoj. Predsjednik odbora Narodne skupštine za privredu Maksim Skoko rekao je da gasifikacija Srpske osim privrednog razvoja povećava i njenu energetsku stabilnost. Prirodni gas kao energent do sada nije dovoljno bio zastupljen u Srpskoj. Kada se uvede, pored industrije, imaće ga i domaćinstva, a to će kod nas omogućiti i ulaganja u energetske objekte čija bi proizvodnja bila bazirana na prirodnom gasu. Šef kluba odbornika PDP-a Perica Bundalo je ocijenio da će gasifikacija nesumnjivo mnogo značiti za privredni razvoj Srpske jer je gas jeftina, sigurna, stalna i ekonomski prihvatljiva sirovina. Vjerujem da je riječ o ozbiljnoj priči i da će doći do realizacije projekta gasifikacije Srpske. Svaka pomoć privredi je dobro došla s obzirom u kakvoj situaciji se ona nalazi. Srpska s provođenjem projekta gasifikacije dobija novu dimenziju u smislu razvoja privrede, njene konkurentnosti i sl. Mišljenja je SNSD-ov Nedeljko Ćorić, član odbora Narodne skupštine za privredu. To podrazumijeva i dolazak nekih novih investitora i otvaranje novih radnih mjesta. Podsjećamo, predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednica Srpske Željka Cvijanović dogovorili su na sastanku sa predsjednikom Upravnog odbora Gazproma Alekseom Millerom u Sankt Peterburgu gasifikaciju Srpske. Gazprom bi trebalo da obezbijedi 300 miliona evra za izradu gasovoda sa stanicama koje treba da pojačaju pritisak i omoguće kvalitetnu isporuku gasa. Gasovod bi trebalo da ide od Bijeljine do Banja Luke i Prijedora, a postoji mogućnost da se nastavi i ka Hrvatskoj ili Federaciji BiH. Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je izradilo prednacrt zakona o dopunama zakona o unutrašnjim poslovima Federacije BiH koji podrazumijeva formiranje rezervnog sastava policije kao direktan odgovor na uvođenje rezervnog sastava u Republici Srpskoj. Kako ni do danas OHR i međunarodna zajednica nisu preduzeli konkretne mjere na sprečavanju uvođenja rezervnog sastava u Republike Srpske, federalni MUP preduzeo je konkretne mjere i aktivnosti na vraćanju poljuljane bezbjednosti i održavanje balansa policijskih snaga u entitetima, navodi se u saopštenju objavljenom na sajtu federalnog MUP-a. Pred nacrtom je predviđeno uspostavljanje rezervnog sastava policije do 50% od ukupnog broja policijskih službenika u sastavu Federalne uprave policije.
Kockanje u Bosni i Hercegovini uzima sve više maha. Većina u ovome vidi spas, priliku za poboljšanje materijalnog stanja, ali problemi tek tada počinju. U Bosni i Hercegovini se bilježi pojava hroničnih zavisnika o klađenju. Kakve su posljedice i koliko je razoran uticaj kocke na društvo? Htjela sam pomoć ocu svoje djece. Podigla sam veliki kredit u banci na svoje ime, da mu očistim te sve dugove, da bi se nakon par godina razvela, da je to kroz 3 mjeseca ponovo počelo. On se u stvari vratio ponovo kocki, ponovo posuđujući od tih ljudi koji daju novce na kamatu. Ja to više nisam mogla psihički izdržati, jer sam htjela, prvo razmišljala sam sebi da nanesem zlo, odnosno da dignem ruku na sebe. 700 maraka mjesečna je rata kredita od 60.000 maraka, kojeg naša sagovornica već 10 godina otplaćuje i danas. Na taj iznos samo banci vraća 24.000 maraka na ime kamate. Drugog izbora nije imala. Banci novac ili kamatarima život morala je izabrati, a sve kako bi spasila i muža, i sebe, i djecu. Njena priča nije usamljen slučaj, jer procjenjuje se da u našoj zemlji živi čak 50.000 patoloških kockara. A ko čini najveću skupinu kockara, još je šokantniji podatak. Ja imam pokazatelj da nam je 70% srednjoškolaca barem jedanput u životu kockalo. Problem je pristupačnosti kladionica, gdje se, bih se ja zalagala zaista i za zakonsko rješenje i većeg odmaka od školskih obrazovnih institucija, vjerskih objekata. Na određen način postoji podrška kod nas u našem okruženju. Još uvijek klađenje, kladionice nije prepoznat kao problem. A da to jeste problem, pokazuje i broj onih koji zovu Helpline, otvorenu liniju za ovisnika u igrama na sreću. Ovaj broj u toku jedne sedmice okrenu bar 4 osobe. Takve osobe se javljaju kad već su na samom došli do dna, kad je porodica se raspala, kad je došlo da su bili primorani prodati svu svoju imovinu i došli su do ruba siromaštva. S druge strane, hronična ovisnost o kockanju se teško i liječi. Još uvijek nema zvanično odobrenog lijeka koji se daje, međutim, i to su istraživanja pokazala, postoje određeni lijekovi koji se daju kod ovisnika o opijatima, o heroinu, koji se ordiniraju, mogu se ordinirati i kod ovisnika o kocki. I pokazano je da pomažu. Iako podaci govore da 70% ovisnika o kockanju čine mladi ljudi, proći će čak i decenija prije nego shvate da su u ozbiljnom problemu i da priznaju sebi da su ovisnici. I ono što je moje iskustvo, da su u terapiju javljale starije muške osobe. Dakle, ne često momci i mlađe osobe, nego su to starije muške osobe. I negdje kada je to već u mnogo poodmakloj fazi, kada su oni skloni tom poroku već 10 i 15 godina i nekako kada je sve teže promijeniti te strukture na koje su se oni navikli. A tada je u većini slučajeva već beznadežno i liječenje ide teško, dok se mnogi vrate kockanju, za sobom ostavljaju razorene porodice i uništene živote. To je svaki dan, znači uplate krenu od marke, znači svaki dan ko uplaćuje marku, on je ovisnik po meni, nije bitan sad iznos, ali to vremenom prelazi na više. Pa kad vidite da traži novce, kad vidite da traži, posuđuje, treba mu, onda laže na sve moguće načine, nema šta ne izmišlja da bi došao do novčanih sredstava, od podizanja mini kredita, od zaduživanja, da bi na kraju i posuđivao od lihvara. To su stvari koje su strašne, strašne. Idemo na vedrije teme. Veterani Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor organizovali su sinoć prvi festival veterana folklora u Prnjavoru pod nazivom Folklor ne poznaje granice. Prva smotra veterana Folklor ne poznaje granice, održana u Prnjavorskom domu kulture, okupila je 11 društava iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije i Hrvatske, a organizator je bilo Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Prnjavor. Manifestacija je prvi put održana u Prnjavoru, a dugogodišnji član Prnjavorske prosvjete Radomir Jovanić rekao je kako se u organizaciju takvog događaja upuštaju samo izuzetno ozbiljna društva. Ideja organizacije ove manifestacije rodila se među veteranima. Obilazili smo dosta ovakvih manifestacija, vidjeli smo kako to lijepo izgleda
da veterani mogu da organizuju jednu zaista prekrasnu manifestaciju, ako ih ima naravno dovoljno i ako imaju sredstava i volje za to. Evo, mi smo danas organizovali prvu smotru veterana folklora u Prnjavoru. Nadamo se da će to postati tradicija. Većina veterana koji danas aktivno igraju folklor, uprkos svim, kako poslovnim, tako i porodičnim obavezama, samo jednu riječ imaju za to što rade, a to je ljubav. Ljubav ka igri, pjesmi i očuvanju kulture i tradicije svog kraja i naroda. To je već ljubav. To je već ljubav koja posjeduju veterani koji su igrali po 20 i više godina, završili neku svoju karijeru, posvetili se svojoj familiji i svemu ostalom djeci i sad nastavili. Pa vjerujte, nije lako, ali ljubav prema folkloru, ljubav prema druženju, igri i pjesmi, sve to nekako se uskladi. Imamo naravno i veliku podršku i porodice, bez čije podrške naš rad svakako ne bi mogao tako da bude ni aktivan i uglavnom sve uspijevamo. Učešćem društva iz Hrvatske Kostajnice kao i ansambla iz Beograda, ovaj festival imao je i epitet međunarodne manifestacije. Učestvovali smo po Srbiji, ovo nam je prvi put u Bosni. I eto, izabrali smo tako Prnjavor zato što je prvi put smotra i da upoznamo neke ljude odavde. Podršku organizaciji dala je i opština Prnjavor na čelu sa načelnikom Darkom Tomašem. Pa ono što je sigurno jeste da je ovo veoma važno danas bilo da se organizuje ovako jedna manifestacija. Ovo je prvi put da se organizuje smotra folklora vezano za veterane i ono što bi pohvalio i zahvalio se jeste Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta koji su i organizatori ove manifestacije, ali ono što je posebno važno jeste da ova manifestacija ima regionalni karakter, evo da je usmjerena na druženje ljudi koje, ajmo reći, nekad se ranije bavili folklorom ili danas to čine prvi put i zaista sve pohvale, evo, bilo veoma interesantno. Prnjavorska prosvjeta broji više od 400 članova raspoređenih u različite uzrasne sekcije, izvođački i pripremni ansambl, dječije sekcije, pjevačka grupa, dramska scena, dok veterani okupljaju oko 40 članova. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i veoma toplo vrijeme, a takve vremenske prilike nas očekuju i cijelu sedmicu pred nama. Temperatura do 37 stepeni Celzijusa. U Republici Srpskoj sutra ujutru vrijeme će biti vedro uz lokalno malu ili umjerenu oblačnost u zapadnim krajevima. Tokom dana veoma toplo i sunčano, ponegdje i sparno. Na istoku popodne umjeren razvoj oblaka ponegdje u planinama može usloviti rijeđe pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umjeren vjetar. Dnevna temperatura danas bila je između 25 i 33 stepena. Sutra jutarnja od 15 do 20, dnevna između 28 i 35 stepeni. I utorak se očekuje stabilno i sunčano vrijeme u kasnim poslijepodnevnim i večernjim časovima uz razvoj oblačnosti. Mogući su rijeđi pljuskovi sa grmljavinom ponegdje u zapadnim i centralnim krajevima. Temperatura između 30 i 35 stepeni Celzijusa. Sunčano, sparno i vruće vrijeme zadržat će se i u srijedu i u četvrtak. Temperature će biti između 30 i 36 stepeni Celzijusa. I još jednom podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. U Ristića Gaju kod Oboja obilježeno 27 godina od početka operacije Koridor života. U istočnom Sarajevu parasto s pripadnicima 8. odreda specijalne policije. Ubistvo odbojkaša u Sarajevu, jedan od ubica presudio sam sebi. Video rekonstrukcija tragedije koja je šokirala Hrvatsku. Haos u Kazahstanu, izbori i hapšenja. Vrijeme sutra sunčano i veoma toplo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatno večer.